Dobro večer želim, uvaženi gledaoci, pratite Pljevljsku hroniku za četvrtak 4. jul. Na samom početku vijesti dana. Vlada Crne Gore prihvatila predlog Ministarstva energetike i rudarstva da se projekat izmještanja toka rijeke Ćehotine proglasi projektom od javnog interesa. U selu Gornja Zenica stradao konj, mještani sumnjaju da ga je usmrtio medvjed. Uprava za šume raspisala javni poziv za sanitarnu sijaču. Predlog zakona o fondu Stan za sve dobio podršku na matičnom odboru. Potpisan ugovor o sufinansiranju projekata sa Ministarstvom kulture i medija Crne Gore. Mnogobrojna pljavijska publika sinoć je uživala u koncertu Miroslava Ilića. Dvosatni program obilježili hitovi na kojima su odrastale mnoge generacije. Sjutra u javnoj ustanovi Centar za kulturu koncert violiniste Andreja Kurtija. Folklorni ansambl Kuda Volođa učestvovao na Međunarodnom festivalu folklora u Draču u Albaniji. Napadač Vanja Vučićević, novi je član fudbalskog kluba Rudar. Želim da zajedno ostvarimo zacrtani cilj, a to je plasman u prvu ligu, poručio je Vučićević. Vrijeme s jutra, pretežno sunčano. Na današnjoj sjednici vlada Crne Gore je prihvatila predlog Ministarstva energetike i rudarstva da se projekat izmještanja toka rijeke Ćehotine proglasi projektom od javnog interesa. Ministar energetike i rudarstva Saša Mujović smatra da je ovo odraz odgovornosti vlade te da je bio neophodan gest iz razloga jer je projekat izmještanja toka rijeke Ćehotine od najvećeg državnog značaja. Od prvog dana zauzimanja pozicije ministra energetike i rudarstva isticao sam da ovaj projekat mora imati prioritet, prije svega zbog zaštite ljudskih života, a isto tako i zaštite cijelog elektroenergetskog sektora. Projekat izmještanja toka rijeke Ćehotine morao biti realizovan nekoliko godina unazad. Nažalost, do toga nije došlo, a danas smo u situaciji da je dinamika iskorišćavanja uglja takva da smo došli praktično do krajnjih granica aktuelnog nalazišta uglja i da jednostavno se pojavile pukotine u toku rijeke Ćehotine koje prijete i ljudskim životima i samom daljem procesu eksploatacije. Ministar je poručio da se ne smije dalje čekati, kao i da se u proces realizacije izmještanja toka rijeke Ćehotine mora krenuti po hitnoj proceduri. I Ministarstvo energetike i rudarstva je zajedno sa Ministarstvom prostornog planiranja i Sekretarijatom za zakonodavstvo pribavilo svu neophodnu dokumentaciju kako bi se ovaj projekat što prije realizovao. Današnjim činom i današnjim proglašenjem o projektu od javnog interesa mi ćemo ubrzati cijelu proceduru, spriječiti eventualne administrativne barijere, tako da nam je to od jako velikog značaja. Napominjem da je projekat izmještanja toka rijeke Ćehotine traje nekih 18 mjeseci i ukoliko ne budemo brzi, ukoliko ne budemo ekspeditivni u rješavanju ovog problema, možemo doći u situaciju da projekat ekološke rekonstrukcije termoelektrane Pljevlja bude okončan na uspješan način, a da ugalj nemamo odakle kopati, što je bilo zaista poražavajuće i što je bilo izuzetno negativno za elektroenergetski sistem i za cijelu državu. Domaćin Velizar Lazarević iz sela Gornja Zenica prijavio je sinoć da mu je nešto usmrtilo konja. Vlasnik i mještani sumnjaju da ga je usmrtio medvjed. Tupi udar u predvečerje upozorio je Velizara Lazarevića da se nešto dešava. Oko pola pet čuo sam zvuke vam dolje u livadi od kuće jedno 200 metara, kao neki tupi udar i nisam ni pretpostavljao da će biti ovaj konj uništeni ovaj povrijeđen. Sišao sam vama dolje, tražio sam, nisam mogao da ga nađem, vidio sam na livadi ovdje da je napadnut, da se borio jedno desetak metara, vuče, valja, to, trava i to. Onda se tim tragom otišao dolje do neke uvale potoka, vidio da je kolje razvaljeno, žice prekinute i nisam pravo otkažen, nisam smio da priđem dalje. Pozvao sam komšiju ovoga Demirovića prvoga, Mirzeta, on je automatski došao, zatim je ovaj Miloje Lečić. Odmah smo zajedno tu obišli, našli konja da leži ovaj mrtav ugnut u ovoj urvini u potoku. Što pretpostavljate da je uzrok? Onda smo pozvali i ove bili lovačko društvo i ustanovili su da je medved. Kao skače za vrat, polom je vrat, mada nismo mogli da ga mi pomjerimo na drugu stranu, da vi imali kakvo oštećenje dok ne dođe mašina. Je li postoji strah kod vas i kod mještana? Pa ja mislim da ovo treba
svima biti jasno da mora postojati. O incidentu je upoznat opštinski tim za zaštitu i spašavanje. Mi smo imali situaciju u selu Gornja Zjanica da je domaćin Velja Lazarević prijavio da mu je nešto usmrtilo konja. Tu komšije su došle, ustanovile da je bilo nekih kretanja u tu urvinu. Do duše nisu mogli da vide oštećenja, pošto je vrlo nepristupačno na njemu. Članovi lovačkog društva su po nekim njihovim mjerilima sumnjaju na medveda. Međutim, još potrebno je sačekati veterinarski nalaz da vidimo ima li povreda, da ne bi paniku dizali možda iz mada situacija u selu nije baš prijatna ako imamo sumnju. I to je baš u centru sela, tako da je vrlo, vrlo nezgodna situacija za domaćine koji imaju i stoku i naravno i ljudi koji se kreću na ovim prostorima. Ja sam danas u ime opštinskog tima razgovarao i sa veterinarima. Znači, trebalo bi vidjeti taj nalaz, trebalo bi vidjeti oštećenja na konju, na ubijenoj životinji. Međutim, postoji neke druge stvari moguće. Mada evo nešto što potvrđuje, jedan komšija je tu u blizini vidio šape od mečeta u blatu, tako da ima indicija da je medved napravio ovaj problem. Kažem, ne trebamo paničiti, ne trebamo osuđivati nešto što zašto još ne znamo, ali svakako ćemo ovu situaciju propratiti. Mi smo imali već neki sastanak u užem krugu tima jutros da vidimo šta je činiti i posle ovih izvještaja, nadam se kada dođe mašina koju će životinju mora pokopati u rupu i vidjeti da li ima oštećenja, znaćemo preciznije šta se desilo. Tragovi za koje se sumnja da ih je ostavio medvjed i priče mještana iz okolnih sela da su viđali ovu zvijer, dodatno doprinose strahu porodica koje žive u ovom rejonu. Uprava za gazdovanje šumama raspisala je javni poziv za sanitarnu sječu u 2024. godini, odnosno prodaju drveta u dubećem stanju. Uskoro se očekuje i raspisivanje javnog poziva za redovnu sječu u ovoj godini. Od 4. do 10. jula zainteresovana pravna lica mogu se prijaviti na javni poziv za sanitarnu sječu u ovoj godini, koji je 4. jula raspisala Uprava za gazdovanje šumama i lovištima. Kako navode u saopštenju uprave predmeta aukcije prodaje drveta u dubećem stanju, u područnim jedinicama Plav, Berane, Pljevlja, Gusinje, Kolašin, Petnica, Rožaje, Bijelo polje, Žabljak i Mojkovac. Prodaja će se obaviti podjeljenjima, vrstama, količini i početnim cijenama koje će biti istaknute u tabelama poziva objavljenog na sajtu Uprave za gazdovanje šumama i lovištima. Zainteresovana pravna lica koja ispunjavaju opšte i ostale uslove istaknute u javnom pozivu mogu se prijaviti najkasnije do 10. jula do 10:30 nakon čega će istog dana sa početkom u 11:00 u prostorijama Uprave za gazdovanje šumama i lovištima u Pljevljima početi usmjeno javno nadmetanje po odjeljenjima. U okviru ovog poziva predmet prodaje bit će ukupno 104 odjeljenja ukupne doznačene bruto drvne zapremine 25.667 metara kubnik, dok očekivani prihod na osnovu početnih cijena iznosit će preko 570.000 eura, navode iz uprave. Na ovaj način Uprava za gazdovanje šumama i lovištima će, pored ostvarenog prihoda koji će ići u budžet države Crne Gore, ukloniti iz šuma sanitarna stabla, čime će se zaustaviti širenje bolesti i štetočina. Iz uprave su dodali da se uskoro očekuje raspisivanje javnog poziva za redovnu sječu u ovoj godini, o čemu će zainteresovanu javnost na vrijeme obavijestiti. Predlog zakona o fondu Stan za sve dobio je podršku Odbora za turizam, poljoprivredu, ekologiju i prostorno planiranje. Po ovom zakonskom rješenju, ukoliko dobije podršku poslanika Crne Gore, građani bi imali mogućnost kupovine stana 900 eura po metru kvadratnom. Stanovi bi se gradili na opštinskom ili državnom zemljištu po principu projektuj i izgradi. Uspostavljanjem fonda Stan za sve omogućilo bi građanima da riješe stambeno pitanje po povoljnim cijenama. Cijena po metru kvadratnom stambenog prostora iznosila bi 900 eura. Prosječna cijena kvadrata prema podacima Monstata iznosi 1800 eura. Kako je planirano ovim zakonskim rješenjem o kome će odlučivati poslanici, stanovi bi se gradili na opštinskom ili državnom zemljištu po principu projektu i izgradnji.
Predlog zakona dobio je podršku matičnog odbora. Država bi stanove isplatila izvođaču nakon tehničkog prijema, a građani bi dakle plaćali cijenu 900 eura po kvadratu, dakle cijenu izgradnje. Takođe, ovaj zakon podrazumijeva da država ne zarađuje od prodaje stanova, već bi se fond Stan za sve punio stalno od prodaje ovih stanova, i ta sredstva bi isključivo i dalje bila korišćena za u skladu sa ovim zakonom za obezbeđivanje stambenog prostora za građane koji nemaju rješeno stambeno pitanje. Ostvarivanje ovog prava biće omogućeno građanima sa teritorije Crne Gore, centralni, sjeverni i južni region. Podaci pokazuju da u Crnoj Gori živi preko 40.000 porodica bez riješenog stambenog pitanja, od toga broja 30.000 živi podstanarski način života. Prema informacijama, cijene nekretnina na tržištu neće biti manje i dalje će bilježiti rast. Kao što je i logično, zakonom se uspostavlja fond čiji je osnivač vlada Crne Gore, ima svojstvo pravnog lica i status državnog fonda. Zakonom je propisani su organi fonda. Dakle, u zakonu su propisani opšti kriterijumi, ali i procedura raspisivanja javnog poziva, prijave građana za kupovinu stana, kao i ko donosi odluku o ispunjenju kriterijuma za kupovinu stana. Dakle, kriterijumi su broj članova porodičnog domaćinstva, invalidnost, zdravstveno stanje, godine starosti, bračni status i podstanarski staž. U Crnoj Gori već postoji Crnogorski fond za solidarnu stambenu izgradnju, čiji vlasnik je vlada Crne Gore i Savez sindikata Crne Gore, koji sprovodi projekat izgradnje stanova solidarnosti namijenjen za sve zaposlene. Ali ovaj fond nije u zavidnoj finansijskoj situaciji s aspekta dugovanja i nelikvidnosti. Podsjetimo, vlada Crne Gore obustavila je realizaciju programa 1000+, po kom je stambeno pitanje riješilo oko 4000 građana Crne Gore. Ministarstvo kulture i medija podržalo dva projekta Sekretarijata za kulturu, socijalne i druga pitanja i dva projekta Umjetničke galerije Vitomir Srbljanović. Predstavnici Ministarstva kulture i medija i zajednice opština Crne Gore potpisali su i sporazum o saradnji, čiji je cilj intenzivnija saradnja i razvoj kulture na lokalnom nivou u skladu sa Nacionalnim programom razvoja kulture i Zakonom o kulturi. Sekretarka Sekretarijata za kulturu, socijalna i druga pitanja opštine Pljevlja Sanja Đondović i direktor javne ustanove Galerija Vitomir Srbljanović Pljevlja, magistar Aleksandar Ostojić, 3. jula 2024. godine na Cetinju su potpisali ugovor o sufinansiranju projekata sa Ministarstvom kulture i medija Crne Gore. Ministarstvo kulture je podržalo dva projekta Sekretarijata za kulturu, socijalna i druga pitanja i dva projekta Umjetničke galerije Vitomir Srbljanović u okviru konkursa za sufinansiranje kulturno-umjetničkog stvaralaštva iz oblasti razvoj kulture na sjeveru u 2024. godini. Podržani su projekti 28 dana humora i satire Vuko Bezarević, Gradski hor Pljevlja, 30 godina nagrade za karikaturu Risto Pejatović i Art Wave u ukupnom iznosu od 22.730 eura. Ministarka kulture i medija dr. Tamara Vujović podsjetila je da su Ministarstvo kulture i medija i zajednica opštine Crne Gore pokrenuli inicijativu u februaru 2024. godine kako bi unaprijedili kulturu na lokalnom nivou u skladu sa Nacionalnim programom razvoja kulture 2023-2027. godina. Razvoj kulture na opštinskom nivou je jedan od glavnih strateških prioriteta Ministarstva kulture i medija zbog značajnog potencijala crnogorskih opština u ovoj oblasti. Rad opštinskih javnih ustanova kulture značajno utiče na stanje kulture u cijeloj Crnoj Gori, te je neophodna kontinuirana saradnja Ministarstva kulture i medija sa lokalnim upravama, navela je Vujović. Poručila je da će ministarstvo intenzivirati saradnju s opštinama u cilju uspostavljanja sistema planiranja i upravljanja kulturom na lokalnom nivou, kako bi se efikasno implementirao Zakon o kulturi.
U organizaciji Centra za kulturu poznati izvođač narodne muzike Miroslav Ilić održao je koncert na trgu 13. jul. U prepoznatljivim hitovima uživalo je više generacijskih grupa, što je, i kako Ilić kaže, u suštini koncerta učiniti publiku srećnu i nasmijanu bar ta dva sata. Pet decenija muzičke karijere Miroslav Ilić je pokušao da sažme i prenese pljeveckoj publici, a po reakcijama iste u tome je i uspio. Hitovi koji su poznati sadašnjim i prethodnim generacijama mogli su se čuti u dvosatnom muzičkom koncertu. Nakon koncerta nije bitno kako se osjeća izvođač, već je li publika zadovoljna, poručio je Ilić u razgovoru za našu medijsku kuću i istakao da mu je drago kada vidi da u njegovoj muzici uživaju sve generacije. Najmanje je važno kako se ja osjećam, mnogo je važnije kako su ljudi koji su bili tu večeras to doživjeli. Meni je do toga najviše stalo, zbog toga sve ovo i radim, ali koliko mi se čini zadovoljni su. Ja sam dao sve od sebe, sve što se moglo. A i supruga mi je inače kad se krenuo danas popodne iz Beograda rekla nemoj da mi obrukaš sever Crne Gore, jer su njeni korijeni tu i sa severa Crne Gore. Moram da ti priznam, sinko moj, veoma sam ponosan na tu raznolikost moje publike. Od onih najmlađih do onih najstarijih ima ih pomiješano. Koncerti su sami po sebi zahtjevni, ali kada se nešto radi sa ljubavlju i kada ljude učinite srećnim bar na dva sata, sve teškoće padaju u vodu. Pa dobro, zahtjevno jeste u svakom slučaju. Zahtjevno, ali šta? Šta sad? Kad se mora, sve što se mora nije teško, a osim toga ja to stvarno volim da radim. Ja to mene ispunjava srećom da drugog nekog učinim nasmejanim, vedrim, da mu bar sat i po dva učinim ljepšim u životu, ispunjava me to i to me još uvijek i održava. Sve što se događa lepo i u životu i u pevačkom ambijentu, profesionalno, sve što mi Bog da, zadovoljan sam. Ništa, da vam poželim sreću dalje raditi, svakako da opet dođete u naš grad jer svakako pljevači vas vole. Hvala, pozdravljam te i veliki pozdrav za tvoju publiku. Ćao. Zbog dobre organizacije Centar za kulturu, zbog dobrog nastupa Miroslav Ilić i zbog sjajne muzike pljevajska publika, sa osjećajem zadovoljstva obojili su pljevajsku julsku noć. Sjutra u 20 časova u javnoj ustanovi Centar za kulturu biće održan koncert maestralnog violiniste Andreja Kurtija. Umjetnik koji je dio svoje mladosti proveo ovdje izjavio je za radioteleviziju Pljevlja da se uvijek raduje povratku u naš grad i da očekuje pozitivne reakcije pljeveljske publike koje nisu izostale ni tokom njegovih ranih gostovanja. Kurt je u intervju za našu medijsku kuću naglasio da dolazak u Pljevlja posebno nastup pred našim sugrađanima budi posebne emocije. Pljeveljskoj publici će na koncertu predstaviti najzahtjevniji, a ujedno, kako je dodao, i najslavljeniji opus repertoara za solo violinu sa njegova tri CD-a. Sjećam se svakog svog koncerta ovdje u Pljevljima. Publika je bila veoma disciplinovana, nije bilo mobilnih telefona, nije bilo nikakvih distrukcija i uvijek sam se veoma prijatno osjećao, iako sam ovdje nastupao sa veoma zahtjevnim i retko izvođenim repertoarom, ali je publika bila jako topla, disali su zajedno sa mnom, znači nije bilo nekih ekstra suvišnih zvukova koji bi bili gosti u toj partituri koji nisu napisani i komponovani kompozitorom. Tako da sam izuzetno, uvijek se rado vraćam u Pljevlja i bez nastupa, a pogotovo sa nastupom, sa planiranim nastupom. Neko ste ko spaja žanrovski klasično i moderno. A šta od toga će naši sugrađani moći da čuju na vašem repertoaru? Pa u petak čuće selekcije sa moja tri CD-a, a ujedno tri opusa koja su naj izučavanija, najviše proslavljena tri opusa, najzahtevnija tri opusta opusa u repertoaru za solo violinu, a to su Bachove sonate i partite, Paganinijevi kaprisi, 24 kaprisa, i Izaijeve sonate za violinu, njih šest. Sve za violinu solo.
Dakle, ja bez lažne skromnosti sam jako ponosan na činjenicu da sam ne samo svirao na koncertima, nastupao sa ovakvim repertoarom, već sam ga i snimio i sva tri albuma su izdata od strane jedne izdavačke kuće Blue Griffin u Americi. Tako da sam za Pljevlja rešio da izvedem odlomke sa sva tri albuma i na taj način omogućim Pljevljacima jednu ekskurziju kroz ono što je najzahtevnije, a opet najslavljenije, ako tako mogu da kažem, u repertoaru napisanom za violinu solo, za solo violinu. U susret još jednom druženju sa pljevljskom publikom, ekipa naše medijske kuće imala je priliku da prisustvuje probi na kojoj smo mogli čuti dijelić interesantnog repertoara u kome ćemo uživati u petak u javnoj ustanovi Centar za kulturu sa početkom u 20 časova. I dalje pričamo o kulturnim dešavanjima. Folklorni ansambl Kud Volođe učestvuje na Međunarodnom festivalu folklora u Draču u Albaniji. Kao i uvijek, sa velikim ponosom su predstavljali svoj grad i svoju državu. Dio Volođine ekspedicije bio i naš kolega Alen Đakić. Dosta koncerata, dosta nastupa i dosta kilometara tokom 2024. godine je realizovalo kulturno-umjetničko društvo Volođa, a evo u ovom momentu se nalazimo u centru Drača, dakle u Albaniji, gdje je prije nekoliko trenutaka bukvalno završen Međunarodni festival folklora, gdje je učestvovalo 8 ansambala, a Crnu Goru i Pljevlja predstavljalo je kulturno-umjetničko društvo Volođa. Pored mene u kadru gospodin Arman Bečović. Armane, prije svega čestitke na nastupu, da čujemo vaše utiske. Hvala, svakako nastup je bio zadovoljavajući, jako dobar, publika je odreagovala kako treba, vrućina je, kao što i sam vidiš, velika, ali navikli smo, odrađeno sve kako treba, u ovom stvarno lijepa pozornica, lijepi uslovi, tako ništa, idemo dalje, malo odmorimo i sutra nazad za Crnu Goru. U nošnji ste Crne Gore, tako da ste predstavili se i sa igrama iz Crne Gore, ili tako? Da, igra iz Crne Gore i odrali smo Brankovo kolo jedan, performans balenski od majstra Branka Markovića, jedno 15-minutni program i u pratnju gradskog tamburaškog orkestra, koji je u stvari večeras bio naš orkestar, tako da smo išli uživo, što je bilo jedan veliki plus i stvarno i orkestar to odradio fenomenalno. Organizacija je bila, čini mi se, na visokom nivou. Svakako, smješta je hrana, kupali smo se, vidjeli smo znamenitosti, radili probe, tako da je jedna radni festival kao i uvijek. Spoj rada i zabave i zadovoljstva. A da, to je umjetnost koja se zove folklor. I na kraju da kažemo, već ste 4. jula petnica, a u julu ste također na Žabljaku. Jesmo, 4. jula petnica, 13. jula otvaranje turnira u malom fudbalu u Gracu, 18. jula na Žabljak otvaranje međunarodnog kampa zaštite, spašavanja Crvenog krsta gdje učite 18 zemalja. Organizatori su Srbija, Crna Gora i Makedonija i Volođa će zajedno s Gradskim tamburaškim orkestrom otvoriti tu međunarodnu manifestaciju. Prelazimo na sportske aktualnosti. Fudbalski klub Rudar nastavio je da pojačava igrački kadar za takmičenje u drugoj ligi. 26-godišnji napadač Vanja Vučićević zadužio je Rudarevu opremu i bit će jedan od glavnih igrača pljevljskog tima u borbi za plasman u viši rang. Vučićević je igrao za Čukarički, Crvenu zvezdu, Borac iz Čačka, Spartak iz Subotice, kao i u inostranstvu. Talentovani napadač je sin legende Partizana, rano preminulog Nebojše Ušketa Vučićevića. Vanja je prošao i omladinske selekcije reprezentacije Srbije gdje je nastupao za uzrast od 17, 18 i 19 godina, tim Orlova. Pogledajte šta je poručio odmah po dolasku u Pljevlja. U gradu sam čuo sve najbolje i u Rudaru naravno. Moj cilj je, moj dolazak ovdje prvenstveno jeste to da pomognem Rudaru da se vrati u prvu ligu. Sigurno da sam imao malo pehove što se tiče te povrede, ali ta povreda i za mene. Mogu da kažem da sam zadnje tri godine zdrav, da se osjećam dobro i da sam se vratio fudbalski totalno na svoj neki maksimum od 100%. S obzirom da mi je otac bio profesionalni fudbaler i mislim većina ga vrlo dobro zna, sigurno da sam ja uz njega, eto, od svojih malih nogu krenuo uz njega da treniram taj fudbal i eto, posle sam se ja ustvario, igrao sam u tim nekim lepim i dobrim klubovima, tako da sve je išlo fino i lepo.
Primis jutra pretežno sunčano, na sjeveru ujutru po kotlinama moguće magla, tokom dana povremeno uz malo odumjerenu oblačnost, vjetar slab do umjeren, promjenjivog smjera, na krajnjem jugoistoku povremeno pojačan sjevernih smjerova. Jutarnja temperatura vazduha od 8 do 21, najviša dnevna od 21 do 32 stepena. Za kraj još jednom najvažnije vijesti dana. Vlada Crne Gore prihvatila predlog Ministarstva energetike i rudarstva da se projekat izmještanja toka rijeke Ćehotine proglasi projektom od javnog interesa. U selu Gornja Zenica stradao konj, mještani sumnjaju da ga je usmrtio medvjed. Uprava za šume raspisala javni poziv za sanitarnu sječu. Predlog zakona o fondu Stan za sve dobio podršku na matičnom odboru. Potpisan ugovor o sufinansiranju projekata sa Ministarstvom kulture i medija Crne Gore. Mnogobrojna pljavijska publika sinoć je uživala u koncertu Miroslava Ilića. Dvosatni program obilježili hitovi na kojima su odrastale mnoge generacije. Sjutra u javnoj ustanovi Centar za kulturu koncert violiniste Andreja Kurtija. Folklorni ansambl Kuda Volođa učestvovao na Međunarodnom festivalu folklora u Draču u Albaniji. Napadač Vanja Vučićević, novi je član fudbalskog kluba Rudar. Želim da zajedno ostvarimo zacrtani cilj, a to je plasman u prvu ligu, poručio je Vučićević. Vrijeme s jutra, pretežno sunčano. Uvaženi gledalci, toliko u ovom izdanju Pljavijske hronike. Hvala vam na pažnji i želim vam prijatan ostatak večeri. Do gledanja.